Sjeverin se nalazi na jugozapadu Srbije, na samoj granici s Bosnom i Hercegovinom. Udaljen je 5 km od gradića Rudo, koji se nalazi u istočnoj Bosni. U Rudom je održana centralna proslava 30-godišnjice osnivanja Jugoslovenske narodne armije. Po dolasku u ovo malo bosansko mesto, koje se velikim slovima upisalo u istoriju Narodno-oslobodilačkog rata, predsjednik Republike Josip Broz Tito je položio venac na partizansko groblje. Život stanovnika Sjeverina bio je okrenut ka Rudom. Tamo su išli u školu, imali prijatelje, odlazili na utakmice. Priboj je udaljen 15 km od Sjeverina. Većina stanovnika Sjeverina radila je u Priboju, jer je on od 50. godina postao industrijski centar ovog dela Srbije. 31. oktobra stanovnici Priboja slavili su dvostruki praznik, 10-godišnjicu oslobođenja grada i puštanje u pogon nove fabrike automobila. U halama ovog velikog industrijskog objekta proizvodit će se serijski kamioni i automobili. Nova fabrika obezbedit će čitavom kraju brži razvitak i veće blagostanje. I godine su prošle sad, sve je drugačije. U Priboj kad krenem, nikad ne prođem tom deonicom puta i ja sam namislio da idem u Priboj, sjetim se svega. 29-godišnji Behudin Hodžić svakodnevno putuje u Priboj, istim putem kojim je njegov otac pre 10 godina odlazio na posao. Pa dovoljna je slika, vidjeti kuću zapaljenu, razrušenu i nema šta pomisao ide na najgore, na zločin, na jednu tešku situaciju. Behudinov otac, Medo Hodžić, jedan je od 16 žitelja Sjeverina, radnika pribojskih preduzeća, koji su 22. oktobra 1992. oteti iz radničkog autobusa u mestu Mioče na teritoriji Republike Srpske. Njihova sudbina do danas nije rasvetljena. Za ovaj zločin optužen je Milan Lukić iz Višegrada sa još 9 pripadnika takozvanih paravojnih formacija, koje su u proteklom ratu imale specijalne zadatke pri vojsci Republike Srpske. Po ovoj otmici Sjeverin je postao poznat. Ušao je u istoriju ratnih zločina počinjenih na teritoriji bivše Jugoslavije. Bio je to prvi ratni zločin u proteklom ratu nad građanima SRJ. Putem koji prolazi kroz Sjeverin, tokom 1992. neometano prolaze srpske vojne i paravojne grupe iz Bosne. Ta saobraćajnica je strateški važna jer povezuje Rudo i Višegrad, gradove pod kontrolom bosanskih Srba. I pored stalnog prisustva vojske i rata koji se vodio preko reke, život u Sjeverinu zadržava privid normalnosti sve do pred kraj leta 1992. Mi smo išli normalno, odvijao se život. Recimo, ljudi su vozarili na posao, mi smo išli na lim, kupali se, djeca je išla u školu, jel? Znači, bio neki normalan život. Grupa naoružanih lica u maskirnim uniformama zaustavlja se u Sjeverinu. Jedan od njih legitimiše Rama Berba, koji čeka autobus u centru sela. Ja na prozor, onomu iskrenem se, a jedna žena doleće, komšinka, samo ovako preko puta. Kaže, Sabro, Boga mi, kaže, ubiše nakoga čovjeka, Rama Berba, kaže, mi su ubili. Čovjek izvadio pištolj ispred Šepkine kući, ispred praga 5 metara, ubio ga, znači, pored same ulice. Vojska i milicija se nalaze tu u domu, tome u sali omladinskoj tu. A odakle do te raskrince kod kafane ima možda neki
150-200 metara. Veličine 2 fudbalska igrališta. Što nisu oni reagovali, kako nisu reagovali, ja ne znam. Ja nisu čak čovjeka ni uhvatili, mada je on seo u auto i krenuo u pravcu Rude. Ne znam ko je javio policiju. Policija je došla, tuđi nota iziđe, ali uopšte građanin nikakav nije izišao. Nijedan niti je smio ko da izađe. Pod optužbom da je počinio ubistvo, policija 11. septembra 1992. godine lišava slobode Dragana Savića iz Višegrada. Pošto niko od svedoka nije prepoznao Savića kao počinioca ubistva, on je pušten na slobodu. To je se dogodilo i mi smo čak se malo i posle umirili, nismo reagovali, tu smo jednu grešku napravili. Pa u ljude se uvukao strah. I ljudi su, neki su čak, ja mislim, i posle toga samo inicijativno otišli iz Sjeverina, jednostavno nisu bili tu. Možda nekoliko porodica, 4-5 porodica da je otišlo. Mesecima posle ovog događaja, na putu od Sjeverina do Priboja, bezbednost putnika i dalje je ugrožavalo prisustvo naoružanih formacija. Jedina saobraćajna komunikacija iz Sjeverina ka Priboju vodi preko bosanske teritorije. Bosanske punktove kontrolišu vojnici Republike Srpske. Da bi svojim radnicima muslimanima omogućili prolazak, pribojska preduzeća im izdaju specijalne potvrde. Firme su izdale svojim radnicima naloge kao neki dokument, jer je bio uspostavljen policijski čas. To im je, sa tim dokumentom su mogli da prođu preko punkta i da se kreću. To im je bilo odobrenje. Pa u mene sin kaže, isti taj, kaže, babo, nama su rekli, u Srbiji rata nema, mi smo imali ovo dozvole im te dali, prolazni, da mi idemo redovno na posao, s posla se vraćamo. Sve do pred kraj oktobra 1992. ove potvrde pružale su privid sigurnosti. Autobus za Sjeverin kojim su se vraćali radnici iz pribojskih fabrika prolazi pored spaljene kafane Amfora u selu Mioče. Ne bi mogao prepoznati ga, autobus je prolazio. Kad sam ja vidio, autobus nije stajao tu. To sam samo u prolazu preko mosta, kako on išao, vidio sam tu da su pjevali, da su okrećali janjca i tako. Jer bila je grupa velika. Dvadessetdvogodišnji Sabahudin Ćatović izlazi iz kuće koja se nalazi na kraju sela. Večero je kod brata gore. Majka ga ni vila nije tu noć. Ja sam ga vidio. Prošao je gore. Ja poleti da ga ustavim da mi ne ide, ne mogu ga naći, mrak. Vrat se, čeka, nema djeteta. 99% i 100% Savić će ga ufati ovdje, nama ide. 50 metara odavde. Navodno pitao go Šurudov, tako čujem neki govor. O Šurudov, šta će, krenuo i oče ništa znali nisam. Mladiću se od tada gubi svaki trag. Ramahudin Ćatović, ne znajući da mu je brat otet, ujutru kreće na posao. Oni su tog dana, kao i svakog dana, pošli na posao u svoju firmu da radi i da se vrati, ne misleći šta im se može desiti. Ja njega ispratim na posao i otišao s komšijom zajedno, su otišli u 6 sati, dolje imamo autobusku stanicu po Živinicama, dolje su sjeli i do Mioča. On je krenuo na posao. Bio je prva smjena, ja sam krenuo s njim, pošto sam išao u Priboj u školu. Jutro je bilo, sišli smo na ulicu, bilo je par ljudi isto odatle. Stanovnici Sjeverina, zaposleni u Priboju, ulaze u radnički autobus Pribojske rakete, koji je saobraćao na relaciji Rudo-Priboj. Neki od njih na posao nisu išli posljednja 3 meseca. Tog dana pozvani su da prime platu. Pošao po platu, najavili platu, bio četvrtak. Oni se iskupili ujutru u 7 sati, krenuli s autobusom, ne znajući šta će ih snaći.
isključivo u tom autobusu tog jutra su bili radnici i đaci. Oni koji su pošli u prvu smjenu na posao.